srijedom o svemu. U emisiji Srijedom o svemu, o projektima milijonske vrijednosti kojima se poboljšavaju različite sfere života u našem gradu, danas razgovaramo sa zamjenikom gradonačelnika Draženom Boškovićem i vršiocem dužnosti načelnika gradskog odjeljenja za prostorno uređenje Natašom Tučić. Dobar dan i hvala vam na izdvojenom vremenu za slušaoce Radio Trebinja. Dobar dan i vama i pozdrav za sve slušaoce Radio Trebinja. Dobar dan. Gospodine Boškoviću, strategijom razvoja grada planirano je da Trebinje do 2030. godine postane najpoželjniji mali grad na Balkanu, u skladu svakako sa budžetom grada i zahtjevima BFC standarda. Iako se prilikom usvajanja strategije činilo da je cilj isuviše zahtjevan, po svemu sudeći, na dobrom smo putu da bude ostvaren. Upravo tako, strategija razvoja grada Trebinja, koju smo donijeli za period 2018-2027. godina, se odnosi na viziju koju smo definisali, a to je da Trebinje bude najpoželjniji mali grad na Zapadnom Balkanu do 2030. godine. I sve ono što smo radili u prethodnom periodu, dakle od kada je usvojen ovaj strateški dokument, upravo jeste bilo usmjereno na ostvarenje ove vizije. Svi projekti koji radi kako gradska administracija, tako i svi oni subjekti i institucije sa kojima sarađujemo i na lokalnom, republičkom i regionalnom nivou, sve to sve ukupno čini da je Trebinje na dobrom putu da ostvari ovu viziju i mi se zaista trudimo da kroz različite projekte ubrzamo tu dinamiku i da na neki način sredstva kojima raspolaže grad Trebinje, dakle budžetska sredstva koja su ograničena za sve ono što želimo da uradimo, da li u pitanju infrastruktura, da li u pitanju podrška socijalnim kategorijama, da li su u pitanju programi razvoja preduzetništva, dakle podrška oblastima razvoja turizma, poljoprivrede, kulture i sporta, ako bismo se oslonili samo na budžetska sredstva grada Trebinja, ne bismo uspjeli da realizujemo sve ono što je planirano. Zbog toga i postoje eksterni izvori finansiranja, da li od različitih međunarodnih donatora, kao što su ambasade, međunarodne organizacije, programi prekogranične saradnje, ali isto i tako donatorska sredstva koja su dostupna nama u saradnji sa vladom Republike Srpske, odnosno nadležnim ministarstvima, isto tako i velika podrška vlade Republike Srbije i ostalih, da kažemo, regionalnih partnera. Evo, već ste pomenuli neke od međunarodnih organizacija i fondova. Ovo je prilika da se prisjetimo iz kojih sve fondova koristimo donatorska sredstva za ove brojne projekte koji su realizovani ili su u fazi realizacije i ko su sve naši partneri u projektnim aktivnostima. Ono što je posebno interesantno za grad Trebinje jesu projekti prekogranične saradnje. Tu smo aktivni u pozivima trilaterale između Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Crne Gore, gdje imamo dosta uspjeha i gdje smo u prethodnim godinama razvili kvalitetna partnerstva sa pograničnim opštinama. Iz Crne Gore su to recimo Herceg Novi, Nikšić prije svega, ovdje u Hrvatskoj opština Konavle, tako da zaista imamo i dobru komunikaciju i zajednički razrađujemo ideje i apliciramo na pozive koji su otvoreni. Isto tako moramo pomenuti program između Bosne i Hercegovine i Crne Gore, gdje uvijek imamo u realizaciji neki od projekata i upravo na ova dva projekta koji se finansiraju iz fondova Europske unije je završen poziv prije par mjeseci. Grad Trebinje je, možemo se pohvaliti, prijavio rekordan broj aplikacija od kad se stvorila mogućnost za apliciranje na ove pozive i mi očekujemo da će dio tih projekata sigurno biti i odobren i da ćemo već tokom naredne godine krenuti u realizaciju. Projekti su iz različitih oblasti, dakle tu je i zaštita životne sredine, unapređenje poslovnog okruženja, razvoj turizma, vodosnabdijevanje i tako dalje. Zaista se nadamo da ćemo jedan dio tih projekata da će biti uspješno selektovan, odnosno odobren i da ćemo ih na zadovoljstvo svih građana Trebinja realizovati u bliskoj budućnosti. Mimo ovih projekata prekogranične saradnje koji nekako vuku i najznačajniji iznos sredstava, tu su na raspolaganju programi različitih ambasada u Bosni i Hercegovini, da sada pojedinačno ne nabrajam jer je zaista veliki broj ambasada
Pa bojim se da nekog i u tom pobrajanju ne zaboravim. Sredstva koja su nam na raspolaganju i gdje mi imamo uspješnu saradnju sa većinom tih ambasada, naravno međunarodne organizacije koje realizuju, odnosno koriste sredstva kako Europske unije, tako i ambasada, to su prije svega razvojni program Ujedinjenih nacija, UNDP, tu je njemačka organizacija GIZ, USAID, dakle to su organizacije sa kojima grad Trebinje uspješno sarađuje dugi niz godina, imamo veliki broj projekata koji su aktuelni, koje realizujemo, uspješno završene desetine projekata sa ovim partnerima, odnosno donatorima, i nadamo se da ćemo takvu saradnju uspješno nastaviti i u budućnosti. Kad kažete da je realizovano na desetine projekata, gospođo Tučić, koje biste projekte ovom prilikom izdvojili i svakako da čujemo koji su to aktuelni projekti koje uspješno realizujemo u saradnji sa donatorima? Prije svega da pomenem projekte koje smo završili u proteklom periodu. Projekat Flood and Fire, imali ste priliku da o njemu dosta čujete i prilikom implementacije samog projekta. Veliki projekat koji je urađen u partnerstvu sa opštinom Herceg Novi, opštinom Konavle i opštinom Ravno. Grad Trebinje je jedan od partnera. U okviru tog projekta, da podsjetim vaše slušaoce, je opremljen kompletno vatrogasni dom sa dva nova vozila i kompletna oprema za koju su u tom trenutku iskazali potrebu. Pored toga, završen je projekat po programu IPA bilaterala između Crne Gore i Bosne i Hercegovine, gdje smo u saradnji sa opštinom Nikšić i Force Montenegro, to je nevladina organizacija iz Nikšića, realizovali projekat prekogranična inicijativa za zaštitu životne sredine. U okviru tog projekta smo, pored niza aktivnosti, nabavili značajnu opremu za naše komunalno preduzeće, koje će pomoći u radu i održavanju javne čistoće, kao i dva vozila za bolji rad na terenu naše komunalne policije. Također, značajna komponenta za sve ove projekte koje pominjem je obuke koje prolaze zaposleni i akteri svi u tim projektima, gdje zaista kroz različite primjere prakse iz Europske unije i kroz poštovanje određenih standarda Europske unije podižu i kvalitet svog rada praktično. Pored toga, tu su dva projekta po programu Adrion, koja u ovom trenutku realizuje i u završnoj su fazi. Implementator u ime grada Trebinja je Razvojna agencija 3DA. Zatim tu je projekat Reculture koji realizuje po programu Kreativna Evropa, gdje u ime grada Trebinja se pojavljuje kulturni centar kao jedan od partnera u tom projektu. Zatim tu je projekat Retrail, također razvojna agencija, pored niza drugih projekata. Imamo i projekat EU for Agri koji smo nedavno uspješno završili preko razvojnog programa Ujedinjenih nacija, gdje smo opremili u potpunosti prostor pijace ispred bivšeg neimarstva. Pored toga, istakla bih jedan interesantan projekat koji u ime grada Trebinja realizovalo odjeljenje za komunalno inspekcijske poslove, projekat koji je rezultirao da 80% donatorskim sredstvima je napravljen prvi savremeni azil na ovim prostorima za smještaj pasa lutalica. Veoma je značajno da pomenemo i dva projekta koja realizujemo u okviru gradske uprave u saradnji sa javnim preduzećem Vodovod Trebinje. Tiču se prije svega podizanja kapaciteta institucije i nas kao grada i javnog preduzeća Vodovod u smislu načina vođenja, malje da tako kažem, određenih administrativnih procedura i računovodstvenih procedura u upravljanju javnom imovinom. U ta dva projekta imamo specifičnu situaciju da je grad Trebinje u oba projekta ocijenjen među prvih pet najuspješnijih, gdje smo ostvarili i određene nagrade od strane donatora u okviru određenih sredstava koje u ovom trenutku implementiramo kroz konkretne projekte. Jedan projekat je inovacioni centar koji se sada rekonstruiše i priprema na spratu autobuske stanice. Za taj projekat smo dobili oko 100.000 maraka donatorskih sredstava iz projekta Peoples, a za projekat MEG smo također se našli među opštinama koje su najuspješnije provele aktivnosti u projektu i tu smo ostvarili pravo da iskoristimo donatorska sredstva u visini od $120.000 i koristimo ih za izgradnju vodovodne mreže na potezu ka Ivanici, da tako kažem. To su inače projekti koji su prije svega usmjereni i na obuke naših zaposlenih i na primjenu savremenih procedura i finansijskog upravljanja i kontrole, znači niz mehanizama koje nas sada sustižu kao obaveza i po zakonu. Imamo pomoć konsultanata kroz te projekte da jednostavno prilagodimo svoj proces rada nekim novim trendovima i u nekim slučajevima čak možda malo idemo i prije zakonskih obaveza, ali sve u cilju da stvorimo jednu modernu administraciju
administraciju koja je u stanju da odgovori na najzahtjevnije zahtjeve građana. I svakako obavezna komponenta jeste da se unaprijedi komunikacija sa građanima. Naš grad provodi i brojne infrastrukturne projekte, kao što ste rekli, u saradnji sa republičkim institucijama, odnosno vladom Srpske, ali i vladom Srbije. Upravo tako je. Moramo izdvojiti projekte koji su se realizovali u prethodnih nekoliko godina uz podršku vlade Republike Srpske i vlade Srbije. Naravno, neki od tih projekata su i dalje u procesu realizacije. Vrtić u Gorici za koji je vlada Srbije izdvojila oko 500.000 eura i koji je u mnogome doprineo da se poboljšaju uslovi u predškolskom obrazovanju naših najmlađih sugrađana. Zatim popločavanje Starog grada, jedan izuzetno važan projekat vezano i za uređenje užeg gradskog jezgra, isto tako i kao novi vid turističke ponude u našem gradu, gdje smo imali podršku vlade Republike Srbije u iznosu od nekih 800.000 eura. Duhovni centar u Mrkonjićima, gdje je vlada Republike Srbije izdvojila sredstva negdje u iznosu od 400.000 eura i gdje smo zaista ponosni na taj projekat jer se vratio duhovni život u mjesto Mrkonjiće, gdje je duhovni centar izgrađen na ostacima rodne kuće Svetog Vasilija Ostroškog i Tvrdoškog i gdje imamo još dio aktivnosti da realizujemo kako bi kompletirali taj projekat. I ono što je najvažnije, da je veliki broj hodočasnika koji posjećuju ovaj lokalitet i što je nama posebno važno da sa posebnom emocijom i posebnom pažnjom gradimo takve objekte i održavamo ih u budućnosti na adekvatan način. Mimo ovih projekata moramo pomenuti projekte koji se odnose i na unapređenje poslovne klime i poslovnog ambijenta u gradu Trebinju. Možemo pomenuti radove na slobodnoj zoni u gradu Trebinju. To je prva slobodna zona u Republici Srpskoj koja je formirana, odnosno koja bi trebala početi sa radom u narednih nekih godinu dana i vlada Republike Srpske je shodno tome izdvojila iznos od 800.000 konvertibilnih maraka za opremanje osnovne infrastrukture, a na nama je kao gradskoj administraciji da nastavimo ulaganja i da što prije u tom prostoru slobodne zone imamo prve investitore i otvorena nova radna mjesta u gradu Trebinju. A isto tako veoma značajan projekat jest i sistemi navodnjavanja, gdje je uz podršku vlade Republike Srpske, odnosno nadležnih ministarstava, uloženo negdje oko 20 miliona konvertibilnih maraka u nekoliko prethodnih godina i gdje smo postigli efekat da se blizu 90% obradivih poljoprivrednih površina može navodnjavati i samim tim su poboljšani uslovi da se što veći broj naših stanovnika može baviti poljoprivredom i da to bude dugoročno održivo. Nisu izostali ni projekti na komercijalnoj osnovi po povoljnijim uslovima. Tako je, i u tom pogledu smo imali određenih aktivnosti u prethodnom periodu. Prije svega da napomenem, važan nam je projekat VACAN, vodovod i kanalizacija u Republici Srpskoj, gdje se uz saradnju sa Evropskom investicionom bankom i IPA fond, naravno učešćem iz budžeta grada Trebinja, završio niz značajnih projekata u oblasti vodosnabdijevanja i prečišćavanja otpadnih voda. U prethodnom periodu smo realizovali projekte u vrijednosti od oko 12 miliona maraka, gdje je pola od tih sredstava projekat Evropske investicione banke. U narednim danima očekujemo da krenemo i sa novom fazom ovog projekta, gdje ćemo nastaviti da gradimo i rekonstruišemo vodovodnu infrastrukturu u skladu sa projektnim planom koji je za sada odobren. Sljedeći projekat također se tiče unapređenja i ušteda koje ćemo ostvariti u sferi vodosnabdijevanja i u sferi proširenja kanalizacione mreže. Projekat će se realizovati u saradnji sa Svjetskom bankom. Tu smo također aplicirali i dobili smo odobrenje da grad Trebinje može da počne realizaciju tih projekata, naravno nakon što još određene procedure se završe. Tako da naše građane u narednom periodu očekuje velika rekonstrukcija ulica i izgradnja kanalizacione mreže i mreže za odvodnju kišnih voda, oborinskih voda na području Polica. Također određeni dio rekonstrukcije vodovodne mreže postojeće u Dušanovoj ulici i ulici Trebinskih brigada
će biti urađen i kroz taj projekat očekujemo da se urade kvalitetni projekti za kanalizacionu mrežu u naseljima Zasad, Hrupjela i Mostaći, gdje za sada nemamo ni projektnu dokumentaciju, a to je naravno prvi uslov da bismo mogli aplicirati za neke naredne projekte. I za svakog kvalitetnog projektnog prijedloga je zasigurno veliki trud i ozbiljan rad službenika gradske uprave, javnih ustanova i preduzeća. Koliko u prosjeku traje rad na pripremi jedne aplikacije za projekat i šta po vama utiče na činjenicu da gotovo svaki naš projektni prijedlog bude odobren? Znate kako, teško je reći koliko prosječno mi sad radimo za pripremu određenih aplikacija, zavisi od programa, zavisi od složenosti poziva, od objema dokumentacije koju treba da pripremimo za određeni projektni prijedlog. U svakom slučaju na pripremi ovih projektnih aplikacija radi jedan veći broj ljudi, možemo slobodno reći da je to tim koji se proširuje stalno, obučavaju se novi mladi ljudi da mogu da se uključe u tim za pripremu aplikacija. Javnih poziva za različite oblasti društvenog života ima dosta i tih sredstava je dosta, da tako kažem, u ponudi. Međutim, mi nekad ne uspijevamo u punom kapacitetu kako bismo željeli da učestvujemo na svakom od poziva. Grad Trebinje je sad u situaciji da je vrlo poželjan partner u realizaciji ovih projekata po različitim projektima, jer smo nekako prepoznati i od strane donatora i od strane ostalih jedinica lokalne samouprave kao, mogu slobodno reći, odgovorna administracija i gdje odgovaramo zahtjevima koje postavljaju pred nas donatori i uopšte programi. Ono što je dobro, kao što rekoh, stalno imamo programe obuke gdje službenici i gradske uprave, službenici javnih ustanova također su uključeni. Jedan širok spektar mladih, prije svega ljudi, se uključuje u pripremu projektnih aplikacija. I mislimo da je to pravi put da bismo privukli neka eksterna sredstva koja nam se nude na tržištu, odnosno koje Evropska unija ima u ponudi i u planu za Bosnu i Hercegovinu. Nastojimo da privučemo što veći broj tih sredstava kako bismo ostvarili naše strateške ciljeve. Gospodine Boškoviću, kad se podvuče crta, koji su benefiti ovakvih projekata o kojima smo danas govorili za naš grad, za naše građane, a s druge strane, šta se još u cjelokupnom projektnom procesu može unaprijediti, gdje ima prostora za poboljšanje u cilju privlačenja donatora? Pa sigurno je da su brojni benefiti od realizacije ovih projekata, prije svega jer dolazite do dodatnih sredstava, budžetska sredstva su ograničena i na taj način uspijevamo realizovati sve ono što smo predvidjeli i planirali našom strategijom razvoja, možemo reći i srednjoročnim planom kapitalnih investicija kada govorimo o velikim infrastrukturnim projektima, i to je jedan od najvećih benefita realizacije ovih projekata, jer u suštini njihovom realizacijom mi dolazimo do jednog nivoa gdje možemo projekte finansirati u omjeru nekih prosječno 80% sredstava koje obezbjeđujemo iz tih izvora, a za završetak projekta obezbjeđujemo negdje od strane grada ili nekog dodatnog izvora finansiranja. Preostali iznos, da li je to negdje oko tako 20%. Drugi benefit koji je jako važan za jednu lokalnu zajednicu kroz realizaciju ovih projekata jeste stalni rad, odnosno osnaživanje ljudskih kapaciteta. Mi smo dosta napredovali na tom polju, ali kao što je koleginica Tučić rekla, postoji još dosta prostora da se uključi još veći broj ljudi i da još kvalitetnije i intenzivnije radimo na polju realizacije ovih projekata, jer vjerujte, nikada nije viška ljudi u ovoj oblasti, svaki kvalitetan čovjek je dobro došao, kako sa dobrom idejom, tako i da se uključi u kompletan proces od praćenja nekog poziva, izrade projektne aplikacije i kasnije implementacije, jer su to sve, da kažemo, jesu procesi koji se nadovezuju jedan na drugi, ali imaju i svoje neke različitosti, tako da određeni broj ljudi uvijek nedostaje u određenoj fazi, tako da kažemo i naš glavni cilj jeste da upravo kroz određene obuke koje se nude, koje su stalno dostupne, uključimo što veći broj prije svega mladih ljudi. Sljedeći benefit se ogleda u povezivanju gradske uprave grada Trebinja i svih naših ustanova i institucija sa kvalitetnim partnerima u cijelom regionu, možemo reći i u cijeloj Europi i svijetu, i kroz te kontakte možemo da napredujemo.
da sagledavamo šta je to aktuelno u tim, možemo reći, razvijenim lokalnim zajednicama, razvijenim državama i to primjenjivati ovdje kod nas. Naravno, dosta partnera iz okruženja se može ugledati na grad Trebinje i oni od nas preuzimaju sve ono što smo u prethodnom periodu uspješno realizovali, prije svega oblasti turizma, recimo poljoprivrede, lokalne infrastrukture i tako dalje. Dakle, ta razmjena iskustava je izuzetno dragocjena i mogućnost da naši ljudi putuju, da spoznaju nove neke segmente, nove sadržaje koji se mogu ovdje primijeniti, to je zaista neprocjenjivo i mi se trudimo da svakom damo jednaku mogućnost, odnosno jednaku šansu da ako je uključen kroz ove projekte i ako naravno doprinosi razvoju lokalne zajednice, da ima mogućnost da sebe izgrađuje i na taj način radi i na svom ličnom napretku, a isto tako na razvoju grada Trebinja. Ono što također možemo istaći kao benefit jeste jedna promocija Trebinja u najboljem mogućem smislu, odnosno poboljšanje imidža grada Trebinja kao lokalne zajednice koja se kontinuirano razvija. Da, upravo smo evo svjedoci da evo i mi u medijima s ponosom prenosimo vijesti iz cijelog svijeta o Trebinju kao najboljim pričama, da li je to turizam, poljoprivreda, a iza svega toga je veliki rad i trud. Upravo tako je, u prethodne 2-3 godine ostvarili smo značajne nagrade na međunarodnom nivou iz oblasti turizma i oblasti poljoprivrede. To je dodatno dokaz i potvrda svega onoga što smo radili ovdje u gradskoj upravi grada Trebinja, ali i u saradnji sa svim ostalim partnerima na lokalnom nivou, jer smo stvorili jedan dugoročno drživ sistem i kada realizujemo ove projekte vodimo računa da su uključeni svi bitni akteri iz oblasti iz koje se realizuje taj projekat. Ako je u pitanju recimo preduzetništvo, to su naša razvojna agencija, područna privredna komora, agrarni fond grada Trebinja. Ako je u pitanju turizam, turistička organizacija, pružaoci turističkih usluga, ne smijemo izostaviti ni privredne subjekte koji također su važan igrač u cjelokupnom ovom procesu i nama su dragocjeni radi ulaznih informacija i kasnije realizacije svih aktivnosti na terenu, zatim oblasti kulture, kulturni centar, Muzej Hercegovine, Narodna biblioteka, u oblasti obrazovanja, sve obrazovne ustanove u našem gradu. Jednostavno okupili smo se u jedan dobar tim, naravno da prostora za napredak ima, ali jedino na takav način možete doći do dobre ideje, da to na pravi način razradite, da projektni prijedlog, odnosno prijedlozi budu odobreni, kasnije uspješno realizovani. Dakle, to je sve nešto što se dešava kao proces i potrebno je da nastavimo tom tonu i u budućnosti i siguran sam da će tako biti. I evo za kraj, s obzirom da se projekti odnose na poboljšanje života svih naših sugrađana, važno je da se prepoznaju njihove aktuelne potrebe. Kakva je u tom smislu saradnja sa građanima, naročito mjesnim zajednicama, da li vam se obraćaju sa dobrim projektnim idejama? Znate kako, nastojimo i u toj oblasti da unaprijedimo saradnju sa građanima putem mehanizma mjesnih zajednica. Imamo i jedan projekat koji se realizuje prošla godina i ova godina sa razvojnim programom Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini, UNDP-om, gdje upravo je za cilj da se građani putem mehanizma mjesnih zajednica i obuče i naviknu, da tako kažem, da svoje probleme iznose koristeći mehanizam sistema mjesnih zajednica i da se ta komunikacija unaprijedi i da njihovi svi zahtjevi dođu do gradske uprave u smislu i ideja za određene projekte, potreba na konkretnom prostoru, na kraju krajeva u ulici u kojoj žive, i da se kroz sistem određenih bodovanja prepoznaju dobre ideje i da se u tom smislu i projekti na kraju i realizuju koji ostvare najveći broj bodova, odnosno koji budu prepoznati po određenoj metodologiji bodovanja kao najbitniji za život u mjesnoj zajednici. S tim u vezi smo u toku prošle godine imali jedan poziv koji je podrazumijevao i provođenje ankete i apliciranje sa idejama, gdje su građani konkretno bili pozvani da sami nominuju problem, odnosno ideju, koji projekat žele da se uradi u njihovoj mjesnoj zajednici. Određeni broj projekata je na taj način realizovan u toku protekle godine. Sad u toku ove godine također ponavlja se čitav taj sistem i već imamo konkretne projekte u 5 mjesnih zajednica koje su odabrane da krenu sa implementacijom ovog projekta, gdje zaista na terenu možemo da prepoznamo projekat, znači od same ideje imamo čitav put, znači od same ideje, od prijedloga do realizacije. To je dobar mehanizam
mehanizam i dobar način da se i ostali građani koji možda do sada nisu učestvovali u predlaganju svojih ideja zaista uvide da vrijedi to što kaže i da njihovo mišljenje neko i sagleda i realno procijeni i na kraju krajeva nađe se i način da se realizuje na terenu. O aktuelnim i budućim projektima gradske uprave svakako će biti riječi u našim narednim emisijama. Zamjeniče gradonačelnika, gospođo Tučić, hvala vam na razgovoru. Hvala vama na ukazanoj prilici da prezentujemo sve ovo što radimo u ovoj oblasti. Kao što smo evo istakli u toku čitavog razgovora, sve je ovo proces koji se da dalje nadograđivati i unaprijediti. Zbog toga i poziv za sve naše sugrađane da slobodno kandiduju probleme, kao što je koleginica Tučić rekla, iz svog nekog okruženja gdje žive, gdje rade, da kandiduju te probleme, da to izlože kao ideju, a na nama kao gradskoj upravi jeste da to na pravi način sagledamo, uobličimo, razradimo, izradimo kvalitetne projekte i da ih kandidujemo ka dostupnim izvorima finansiranja. I bitno je pomenuti da je tih izvora finansiranja sve više i da će ih u budućnosti biti sve više na raspolaganju i zbog toga je jako važno da imamo spremne projekte. Ja se nadam da sve ovo što smo i radili u prethodnim godinama je samo jedan mali segment onoga što očekujemo da ćemo raditi u vremenu koje je ispred nas i da ćemo imati sigurno još bolje rezultate. Hvala, pozdrav za sve naše sugrađane i slušaoce Radio Trebinja. Uz također još jednu malu napomenu, pozivam vas sve da pratite i da pratimo zvaničnu web stranicu grada Trebinja, web stranicu Invest in Trebinje, gdje blagovremeno objavljujemo sve informacije i gradske aktivnosti gradske uprave, gdje će se otvoriti mogućnosti i za nove načine i unaprijeđene načine komunikacije i sa gradskom upravom, sa kabinetom, sa gradonačelnikom, sa stručnom službom skupštine. To nas očekuje u nekom narednom periodu. I želim da pozovem naše sugrađane da zaista koriste te mogućnosti komunikacije i direktne komunikacije koja će se otvoriti. Postavljajte nam pitanja, predlažite ideje za ljepši život u našem gradu. Hvala još jednom. Hvala vam. Hvala.